I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rješavati zadatak koji glasi: uglovi alfa i beta su komplementni, a uglovi beta i gamma su suplementni ako je mera ugla alfa 32 stepena odredi meru ugla gamma. Prilikom rješavanja ovog zadatka veoma je važno da se nacrta slika i onda će vam biti daleko lakše da uočite šta zapravo treba da se radi u ovom zadatku. Dakle, ajmo da vidimo ovaj prvi deo zadatka. Kaže, uglovi alfa i beta su komplementni. Šta to znači da su uglovi alfa i beta komplementni? Pa to znači da će njihov zbir alfa plus beta biti jednak 90 stepeni. Znači, kako bi slika izgledala? Pa slika bi izgledala da imamo neka dva ugla alfa i betu. Recimo ovdje alfa, ovdje beta. I njihov zbir je pravog, odnosno ugao 90 stepeni. To je što se tiče ovog prvog dela. Da vidimo ovaj drugi deo. Kaže, uglovi beta i gamma su suplementni. Šta to znači? Pa to znači, čim su oni suplementni, to znači da je njihov zbir 180 stepeni. Odnosno opruženi ugao. Ja sad mogu to nacrtati na istoj slici, ali možda je bolje nacrtati na drugoj slici da bi bilo, da kažemo, jednostavnije i lakše uočljivije šta se to traži u zadatku. Dakle, sad imamo ovdje uglove betu i gamu i njihov zbir će biti jednak 180 stepeni i potrebno je da nađemo kolika je mera ugla gama. Dakle, ovaj ugao gama nam je nepoznat. Ako malo bolje zagledamo ovaj zadatak, slike i to sve što nam je dato, možemo da primetimo da nam je alfa 32 stepena. Dakle, ja mogu ovdje komotno da napišem umjesto alfe 32 stepena. I sad je situacija daleko lakša. Mi znamo da je zbir ova dva ugla 90 stepeni, a alfa nam je 32. Znači, to ćemo opet da prepišemo tu formulu. Znači, imamo da je alfa plus beta 90 stepeni, a mi znamo da je alfa 32 stepena, pa bi bilo 32 stepena plus beta da je jednako 90 stepeni, odnosno beta će biti jednako 90 stepeni minus 32 stepena, beta će biti jednako, ajmo to da oduzmemo, 90 minus 32, 0 minus 2 ne može, pa pozajmljujemo jedinicu, bit će 10 minus 2, to je 8, a ovdje više nije devetka, nego je osmica, 8 minus 3, to je 5, dakle dobit ćemo da je beta 58 stepeni. To je jedan deo zadatka. Znači, dobili smo ovdje da nam je beta 58 stepeni. E sad, ako je beta tu 58, to znači da će beta biti 58 stepeni i ovdje. I onda kad posmatramo ovaj ugao ovdje, on je opružen, njegov zbir je 180 stepeni, dakle zbir ova dva ugla koje ga sačinjavaju 180 stepeni, dakle bit će da je beta plus gamma 180, a mi već imamo jedan poznat ugao, odnosno beta, da je to 58. Znači, ovdje umjesto bete u ovoj formuli ćemo pisati 58 stepeni, pa imamo 58 stepeni plus gamma da je jednako 180 stepeni, odnosno gamma će biti jednako 180 stepeni minus 58 stepeni, gamma je jednako, ajde, možemo to ovdje da izračunamo, 180 stepeni minus 58 stepena, 0 minus 8 ne može, pa oduzimamo 10 minus 8, to je 2, ali pozamljivali smo od ove osmice 1, pa tu više nije 8, nego je 7, 7 minus 5, to je 2, i 1 manje 0 je 1, dakle imamo da nam je gamma jednako 122 stepena, i to je zapravo bilo ono što se tražilo u ovom zadatku, da nađemo koliko je gamma. Nadam se da ovaj zadatak nije bio težak. Prilikom rješavanja ovakvog tipa zadataka obavezno nacrtajte sliku, vrlo brzo se crta slika, možete i slobodnom rukom, bit će vam preglednije tokom rada zadatka,
i potrebno je uvek da znate šta su to komplementni, a šta su suplementni uglovi i elementarno korišćenje jednačina smo ovde primenjivali i dobijali smo rezultate koji su bili traženi u ovom zadatku. To je sve što se tiče ovog videa, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.